svima čestitam današnji dan Svetog apostola Tomu, a to je onaj Toma koji se pominje u našem narodu, svi vi znate, za onoga ko je sumnjičav i ko sumnja i ko traži dokaze, da se često kaže neverni Toma. E to je upravo današnji sveti apostol Toma koga slavimo, koji se tada pokazao nevernim u Evanđelju, a ja ću vam sad malo ispričati o tome, ali kasnije on se pokajao i stradao je mučenički za Gospoda Isusa Hrista, zato ga i slavimo. U Evanđelju možemo pročitati da se Gospod Isus Hristos posle Vaskrsenja javio svojim učenicima. I svi su oni bili uzbuđeni, svi su bili srećni, jer je on posle raspeća, posle stradanja, ustao iz mrtvih, on je vaskrsao. Ali onaj ko nije bio tada kada se javio svojim učenicima, bio je sveti apostol Toma. I kasnije, kada je došao, svi učenici Gospoda čekaju ga, uzbuđeno mu govore: Tomo, Gospod je vaskrsao, on je živ. Međutim, sveti apostol Toma, pun sumnji, kaže njima: ja i ako ga budem video, kaže, neću to poverovati sve dok ne dodirnem, kaže, rane njegove od klinova koje on imao na rukama i na nogama. Toliko je bio sumnjičan. I zaista, posle nekoliko dana, tačnije u nedelju kada su bili na molitvi, ponovo se javlja Gospod Isus Hristos svim učenicima, ali tada je bio i sveti apostol s njima, Toma. I tada mu Gospod kaže: priđi Tomo, dodirni moje rane, kaže, koje imam na rukama i na nogama, i nemoj da budeš neveran, nego budi veran. A tada je apostol Toma, pokajavši se i ovako srećan, prilazi Gospodu Isu Hristu i kaže mu: Gospod moj i Bog moj. I zaista, vidite, učenici njegovi, pa i apostol Toma u Evanđelju, vidjeli su sva ona čuda koje je Gospod činio. A on je činio velika čuda. I hodao je po vodi, zaustavio oluju, pretvorio vodu u vino na svadbi u Kani Galilejskoj. Iseljivao bolesne ljude. Iselio slepog čovjeka. Sve su oni to vidjeli svojim očima. A opet apostol Toma je sumnjao u vaskrsenje Hristova. Ipak, pokajavši se, on je kasnije otišao da propoveda u Indiji hrišćanstvo i tamo je mučenički postradao. Zbog toga mi slavimo na ovaj današnji dan. Ja svima želim srećnu slavu, svima vama, i bez obzira kada imamo i te sumnje u našim životima i kada imamo ta velika iskušenja, ipak treba da se setimo da nas Bog nikada neće ostaviti i da treba uvijek da idemo Hristovim putem. Ja vam još jedan put čestitam današnju slavu, čestitam svima, posebno današnjim kolačarima, Draganu i Zoranu. Neka vas Bog blagoslovi i da slavimo na još mnogo godina.